kad god vama paše, ja ne moram tipkat. Ja sam Ivan Brezak Brkan, osnivač i glavni urednik Netokracije, magazina koji prati tehnološke i poslovne inovacije, ne samo u Hrvatskoj, već u cijeloj regiji. Znači, u srednjoj sam definitivno bio geek, dapače nerd. Makar mi matematika nije tako dobra možda išla koliko bi moj dragi profesor Dragić htio, ali sam svako tada se isto bavio i tehnologijom i pisanjem o tehnologiji. Zapravo zanimalo me sve nešto uz srednju školu, neki posebni projekti i zapravo tako je nastala i Netokracija. Nikad za sebe vjerojatno neću reći da sam uspješan i oni koji me znaju složi se s time. Šta god napravi, šta god pokušao napraviti, mislim da još se može puno više. I uvijek se može puno više. Ali iskreno rečeno, najuspješnije se osjećam kada se javi neki projekt, neki startup, neka grupa ljudi koji kaže Netokracija nam je pomogla. Prve ozbiljne pare koje se mogu sjetiti sam zaradio pišući članke upravo tehnologiji za časopise. Poput Baga, poput Mreže, ali zapravo prvi izlazak u te vode je bio pisanje o tehničkim vijestima za Link, što je bilo jako komično, što su te vijesti bile jako kratke. Sad, to je bilo lako, ali se sjećam da je došao prvi, ne znam što je bilo, ček, honorar, šta god, koji zbog kratkoće tih vijesti je bio točno 24 kune. Prve pare nisu baš bile toliko dobre, ali napredovalo se.